Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli na utakmicu 14. kola Međunarodne ženske regionalne košarkaške lige između košarkaškog kluba Orlovi iz Banja Luke I ženskog košarkaškog kluba Partizan 1953. Prethodna utakmica ova dva tima, odnosno utakmica 7. kola, završena je pre manje od 24 časa u korist gostujuće ekipe 91-71. To je prva pobjeda Orlova na gostujućem terenu. Ako uzmemo u obzir da je utakmica igrana u Celju, na njoj su Orlovi bili nominalni domaćin kao I danas. Trenutno stanje na tabeli WABA lige, Orlovi zauzimaju treće mesto, dok je Partizan na petom. Za Orlove na terenu su Domuzin, Erak, Gligić, Rajić I Ristić, a za Partizan će izaći kapiten Jovanović, Kovačević, Olić, Stojić I Vuković. Zbog situacije sa virusom COVID-19 I dalje je broj gledalaca u hali ograničen na minimum. I prvi napad loptu uzima Sofija Olić, Partizan će imati šansu da postigne prve poene na utakmici. Kruži ova lopta oko linije za tri poena, pokušala je Jovana Vuković, nije to prošlo. Skok za nju, ali Orlovi napadaju. Ristić do centra, izgubljena je ova lopta. Prva izgubljena lopta za gostujuće igrače, imaće Partizan novi napad. Izvela je loptu Teodora. Kovačević do Marine Stojić. Ona je igrač na jučerašnjoj utakmicom sa najboljim indeksom korisnosti. Za dva je pokušala Danijela Kovačević, izašla je ovo iz obruča I novi napad imaju Orlovi. Jučerašnja utakmica još u prvoj četvrtini su gostujuće košarkašice došle do velike prednosti I samim tim do kraja održavale I konačan rezultat je bio plus 20 za ekipu iz Banja Luke. Stigla je ova lopte do Vladike Erak, međutim greši. Centar Orlova I napad za Partizan. Posle nešto više od minut igre, rezultat je I dalje 0-0. Predvodi ovaj napad playmaker Partizana, Marina Stojić. Ona je kao I Sofija Olić došla iz Proletera, njih dve su možda dva najveća pojačanja ove sezone. Pored Branke Luković naravno. Ima Partizan još 5 sekundi za ovaj napad. Olić do Marte Jovanović. Olić je pokušala za 3, međutim ovo je bila blokada Tamare Rajić. Tamara Rajić, kapiten druge ekipe, na drugoj strani je bila u jučerašnjoj utakmici najefikasnija. Njen 21 poen. Sada smo imali šansu da vidimo njen dvokorak, međutim blokada Jovane Vuković. Greše sada u Partizanu, nova izgubljena lopta. I prve poene na utakmici postiže Anđela Gligić. Anđela Gligić, ona je juniorska reprezentativka Bosne I Hercegovine. Na drugoj strani pokušala je Jovana Vuković, nije ovo prošlo. Imaju Orlovi novi napad I šansu da dođu do novih poena. Probala je za 3 Dragana Domuzin, nije ni njoj prošlo.
prema trener Partizana već izmenu. Na samom startu se vidi da nešto mora da se promeni. Za tri poena Marta Jovanović, samo do prvog obruča. Marina Ristić. I na kraju lopta stiže do Vladike Erak, koja nije uspela da poentira. Pokušava za tri poena i Danijela Kovačević, ni njoj ovo nije prošlo. Nešto slabiji početak za obe ekipe. Ostala je sama na liniji 6.75 i postigla tri poena Dragana Domuzin. Olić. Završila lopta kod Danijele Kovačević. Marina Stojić do Sofije Olić. Njih dve se odlično poznaju iz Proletera. I faulirana je Marta Jovanović. Izmena u Partizanu. Igru će Branka Luković umjesto Marta Jovanović i Nevena Vučković umjesto Danijele Kovačević. Odmah lopta stiže do Branke Luković. Olić. Dvokorak Sofije Olić, kruži ovo po obraču i nema poena za Partizan, ali imaće novih 14 sekundi. Olić. Vučković, Branka Luković izbija ovu loptu Dragana Domuzin. Imaju Orlovi novi napad. Samo je ostala na liniji za tri Tamara Rajić, kapiten ekipe, nije uspela. Preko klupe je pala Anđela Gligić. Nastavit će se ova utakmica bez bilo kakve pauze. Izvešće loptu Dragana Domuzin. Do Tamare Rajić. Kod nje je lopta najsigurnija, međutim ona i Marina Ristić kombinuju ovo. Za tri poena ovaj put promašuje sve. Imaće Partizan u ovom napadu nakon 4,5 minuta šansu da dođe do prvih poena. Pre toga izmena i izaći će Jovana Vučkovića, u igru će Gorana Marjanović. Vučković do Branke Luković. Luković, Stojić, Sofija Olić za tri i prvi poeni Partizana, Sofija Olić. Mala je razlika, sam je početak utakmice, kradu igračice Partizana loptu i nogom je igrala Teodora Trebovac. Ima Partizan novi napad. Olić, Vučković, Luković. Izblokirana je od strane Vladinke Erak. Predvodi ovaj napad Marina Ristić, playmaker gostujuće ekipe. Ovo je druga sezona koju igra za Orlove. Koraci su napravljeni, neće se ovo priznati. Izvršće loptu za Partizan Nevena Vučković. Stiže do Marine Stojić.
U jučerašnjoj utakmici Marina Stojić 14 poena u 108 asistencija i 3 skoka. Vuković do Vučković, Stojić ostaje sama za 3 poena i poentira Marina Stojić. Vodi Partizan 6-5. Marina Stojić, mlada reprezentativka naše zemlje, prošle godine igrala na evropskom prvenstvu. Sada je za dva pokušala Ines Babić, nije ovo prošlo. Stojić do Branke Luković sa polu distance, Branka ni ovo nije prošlo. Izašla je lopta iz igre, imaće Partizan novi napad. Zajedno sa loptom i Teodora Trebovac je završila u autu, a Marina Stojić će izvesti loptu. Luković do Nevene Vučković za Marinu Stojić. Uigrana je ova akcija Partizana, imali smo više puta šanse da gledamo. Branka Luković za dva, prošlo je ovo. Prvi poeni iza krilnog centra Partizana. Probala je sada za dva na drugoj strani Dragana Svitlica, nije ovo prošlo. Olić, Stojić, igra Partizan nešto brže u ovim momentima. Odgovara to crno-belima, Olić za tri. Zaustavilo se ovo na obruču. I faul nad Marinom Ristić. Prvi faul Partizana. Kruži ova lopta oko reketa Orlova. I novi faul, ovaj put Gordana Marjanović. Nevena Vučković za Marinu Stojić. Olić. Uspela da preseče ovu loptu Dragana Svitlica. Trči na drugu stranu Anđela Gligić. Ristić za tri i ulazi ovo u koš. Marina Ristić. Pre dve sezone koja je odigrala u Orlovima, igrala je u Kraljevu, zatim nastupala je za Radnički sa Novog Beograda, ženski košarkaški klub Master iz Celja, Čelnik iz Železnika i mnoge druge klubove sa ovih prostora. Faulirana je sada Sofija Olić, a faul je načinila Anđela Gligić. Stojić. Vučković. Branka Luković za dva. Nije ni ovo prošlo, ostaje izjednačen rezultat. Traži trener Partizana agresivniju odbranu i sprema se tu nova izmena. Vladinka Eraki imaće šansu za 2+1. Centar Orlova prethodne dve sezone igrala je za rumunsku Konstantu i prosečno postizala 12,8 poena uz 11,4 skoka po utakmici. Uspela da postigne i dodatno slobodno bacanje. U 9 utakmica u WABA ligi koliko je odigrala, postigla je 110 poena. I prvi skakač je lige sa 89 skokova na tih 9 utakmica. Pokušala je Gordana Marjanović, nije ovo prošlo.
a napad ostaje za Orlovi. Izaće loptu Teodora Trebovac. Stiže ona do Ristićeve, međutim sada nije ovo prošlo za tri. Predvodi novi napad Nevena Vučković. Olić za tri. Izlazi iz koša i ovaj pokušaj Sofije Olić, ali Partizan ima novi napad. Novih 14 sekundi za crno-bele. Na prethodnoj utakmici Sofija Olić 19 poena. U ovim momentima znatno manja razlika nego juče u ovom periodu, a uspela je sada da poentira Gorana Marjanović. Za dva poena je ovo bilo. Na drugoj strani je odmah poeni Dragane Svitlice. U jučerašnjoj utakmici 9 puta je bila precizna. Ni jedni ni drugi nisu ispunili bonus, imaju šanse da igraju agresivnije, međutim ne Branka Luković. I ona je juče bila dvocifrena, 13 njenih poena. Što se tiče WABA lige, u 10 utakmica 132 je postigla i 65 skokova. Završena je prva četvrtina, rezultat Orlovi 13, Partizan 12. I počela je druga četvrtina utakmice između Orlova i Partizana. Trenutan rezultat je 13-12 za Orlove. Lopta je za Partizan. Sofija Olić predvodi ovaj napad. I lopta kod Nevene Vučković. I ponovo uručenje za Nevenu Vučković. Otišla je lopta do 15-ice Partizana. Sada devojke oko koša grade taj napad, probaće i pogađa Sofija Olić. Trenutno lopta kod 11-ice iz Orlova do Nevene Ristić.
ponovo uručenje za 11-icu. Blokira ovaj napad 11-ica Partizana Jovana Vučković. I novi napad za Partizan. Lopta trenutno kod Danijele Kovačević. Poslala ovo za Goranu Marjanović, ali lopta je ispala u aut. Tako da će Nevena Vučković izvesti ovu loptu. Brzo do Sofije Olić. Međutim, Orlovi preuzimaju loptu i ovo je bio lak prodor za njih. 15-12 za Orlove. Nevena Vučković za Goran Marija. I Partizan ima sada dva slobodna bacanja. Jovana Vučković je na liniji za slobodna bacanja i pogađa prvo. Drugo promašuje. Marina Ristić sa loptom brzo je pretrčala pola terena i napravila dobru akciju za Orlove. Pokušala je Teodora Trebevac za tri poena, međutim nije uspela. Ništa od ovog napada za Orlove. Sada za tri poena pogađa Nevena Vučković. Ponovo Ristić vodi ovu loptu za Orlove. 16-15 je trenutno za Partizan. Gužva ispod koša, međutim nisu se razumele košarkašice Orlova i izgubile su ovu loptu. Sofija Olić sada za loptom. Dodaje Branki Luković. I ponovo uručenje za Nevenu Vučković. Probaće za tri pogađa. ...19-15 trenutno za Partizan. Nevena Ristić sada za loptom za Orlove. Pokušat će da povrate tu razliku. I uspele su. Trojka za Orlove, sada trenutno 19-18 za Partizan. Sofija Olicu probija do koša, međutim slučajno je poslala ovu loptu u aut. Ostalo još 7 sekundi za ovaj napad. Branka Luković šalje ovu loptu, dodaje Olić, međutim ništa od koša i rezultat je 19-18 za Partizan. Nevena Ristić sa loptom trenutno predvodi ovaj napad za Orlove. Mnogo bolja akcija sada Orlova, međutim ponovo nije poslata lopta u prave ruke, tako da bez koša
za Orlove. 14 sekundi je preostalo za ovaj napad. Pokušaće za 3 poena. Međutim, ne pogađaju. Sofija ovdje za loptom. Ali skaču. Žakažice Orlova i pokušale su sada da dođu do brzo koša. Međutim, nisu uspjeli dovoljno brzo da odigraju ovaj napad. Završen je timeout, lopta je kod crno-beli. A Sofija Olica loptom poslala je u ruke Branki Luković. I sada dolazi lopta do Marine Stojić. Sofija Olica je pokušala za 3. 5 sekundi je bilo do isteka ovog napada i uspela je. 22 za Partizan, 18 za Orlove. Radno lopta kod Anđele Gligić. Poslala je do Vladinke Erak koja ubacuje ovu loptu. Koš 22-20. Ponovo za loptom Sofija Olić. Nevena Vučković je trenutno ostala sama. Nije se odvažila na šut, ali je vratila do Marine Stojić. Sada pokušavaju da otmu ovu loptu košarkašica Orlova. Međutim, lopta je ponovo za Partizan. Branka Luković i Sofija Olić predvode ovaj napad, ali vreme je isteklo. Lopta je za Orlove. Anđela Gligić sa loptom. Brzo do Tamare Rajić. Probila se do koša nekako, ali nije uspjela da pogodi. Međutim, Erak pogađa ovaj koš. I sada je trenutno izjednačenje. Biće slobodno bacanje za Vladinku Erak. Da, vođstvo sada za Orlove. Presrela je ovu loptu košarkašica Orlova Dragana Domazin i uspela da je otme. Međutim, mrtva lopta sada trenutno za... Biće lopta za Orlove. 60 sekundi mi je ostalo za ovaj napad. Da, ponovo pogađa Vladinka Erak ovaj koš. I 25-22 trenutno vode Orlovi. Timeout za Partizan.
nastavlja se druga četvrtina utakmica Orlovi Partizan. Lopta trenutno za Partizan, izvodi ovaj napad Danijela Kovačević. Uručenje za Sofiju Olić, nazad na Kovačević. Marina Stojić trenutno sa loptom, poslala ispod koša pravo Sofiji Olić koja uspela da postigne ovaj koš. Dobro uigrana akcija Partizana. Sada trenutno lopta za Orlove, Anđela Gligić sa loptom. Pokušala je sama do protivničkog koša Anđela Gligić, međutim Branka Luković je zaustavila taj prodor. I sada Gorana Marjanović, međutim faulirana je. Biće slobodno bacanje za Marinu Stojić. Pogađa prvo. Sa drugim nije imala sreće. 25-25, ponovo izjednačenje za Partizan, zahvaljujući Marini Stojić. I novi napad za Orlove. Dragana Domuzin sa loptom. Pokušala je ona sama ovaj koš da predvodi, ali ništa. Izmena trenutno. Lopta za Orlove i Dragana Domuzin šalje ovu loptu do Tamare Rajić koja postiže koš 27-25. Branka Luković sada ispod koša postiže ovu bitnu razliku, trenutno opet 27-27. Dovodi Partizan do izjednačenja. I sada Anđela Gligić sa loptom. Šalje do Dragane Domuzin. Blokirala je ovo Branka Luković. Poslala loptu Sofiji Olić. Marina Stojić. Ispod ruke za Branku Luković. Sofija Olić još 10 sekundi za ovaj napad imaju. Nevena Vučković pogađa, međutim bit će slobodno bacanje za nju. Nevena Vučković na liniji za slobodno bacanje, pogađa prvo. Pogađa i drugo Nevena Vučković. 29-27.
nešto manje od 3 minuta do kraja druge četvrtine. Marina Ristić s ovom loptom poslala je do Vladinke Erak koja postiže koš za Orlove. Nešto energičnije su ušle sada posle timeouta. Košarkašice Orlova i bore se za ovu loptu i otimaju je od košarkašica Partizana i postižu još jedan koš 31-29. Definitivno nakon timeouta košarkašice Orlova su odlučile da pojačaju intenzitet igre. Tamara Rajić sada na liniji za slobodna bacanja. Međutim, nije iskoristila ovu priliku. Krilo Orlova Tamara Rajić i lopta je sada kod Danijele Kovačević. Međutim, ovaj napad je zaustavljen i slobodno bacanje za nju. Ne pogađa ovo slobodno bacanje Danijela Kovačević. Ne pogađa ni drugo slobodno bacanje, rezultat je i dalje 31-29 za Orlove. Marina Ristić sada sa loptom. Pobija se sama do koša i postiže ovaj poen za Orlove. Košarkašice Partizana trenutno moraju dosta da se potrude kako bi zadržala ovu loptu. Nevena Vučković za tri. Marina Ristić sada sa loptom šalje do Tamare Rajić. Međutim, lopta je za Partizan. Marina Stojić sa loptom. Nezgodno dodavanje za Martu Jovanović, međutim, snašle su se. Međutim, faul u napadu. Marina Ristić sa loptom. Uručenje za Anđelu Gligić. Ponovo do Ristićke. Nisu se razumele. 13 sekundi je ostalo za ovaj napad. Nije uhvatila tu loptu Vladinka Erak. I bit će lopta za Partizan. Marina Stojić do Sofije Olić. Ponovo vraćanje do Marine Stojić. 11 sekundi za ovaj napad. Pokušat će Marta Jovanović, međutim, otima je loptu praktično Vladinka Erak iz ruku. I sada Marina Ristić sa loptom. Polako ispod koša. Uručuje za Anđelu Gligić. 9 sekundi za ovaj napad. Međutim, faul je napravila Nevena Vučković. Grešku prave sada košarkašice Orlova, nisu iskoristile priliku za ovaj napad. Nevena Vučković sa loptom. Poslala nju za Branku Luković. Uručenje za Sofiju Olić. Probala je iz velike udaljenosti i pogodila. 35-33 za Partizan. Marina Ristić sa loptom.
pokušaće za tri. Tamara Rajić za Orlove, međutim, ništa od toga. I Nevena Vučković sada izvodi ovaj napad za Partizan, međutim, kraj druge četvrtine. 35-33 vodi Partizan.
slikom smo nazad u Hali Masteru u Zemunu. Pred nama je utakmica 14. kola regionalne košarkaške lige za žene. Potpuno drugačija utakmica u odnosu na onu jučerašnju. I ovo drugo poluvreme svojim poenima otvara Gorana Marjanović. Znatno manje poena u odnosu na juče, ali bolji rezultat u korist Partizana. Juče na poluvremenu su Orlovi vodili već rezultatom 21. Sada je situacija dosta neizvesnija, a za dva je pogodila Anđela Gligić, imaće i slobodno bacanje. Popravio je Partizan i svoj šut za 3 poena. Juče na kraju utakmice on je iznosio 6 od 27, a sada na poluvremenu to je 50%, odnosno 7 od 14. Nije bila precizna za slobodno bacanje Anđela Gligić, skok za Goranu Marjanović. Stojić i poentira Marina Stojić. Ovo je njen 6. poen, 11. u Partizanu imaju Vučković i Olić, dok je u Orlovima dvocifrena Erak. Traže iz Partizana jaku odbranu i sada je samo pod košem ostala Vladinka Erak. Promašila je, jako čudan promašaj. Ima Partizan šansu da dođe do većeg vođstva. Stojić za Olić. Sofija vraća ovo do Marine Stojić. Njih dve, tandem iz Proletera koji je od ove godine u Partizanu. Vučković. Faul sada. Faul Vladinke Erak. Ušla su ovo drugo poluvreme i jedne i druge igračice znatno motivisanije i dosta energičnije u odnosu na prve dve deonice utakmice. Promašila je sada Sofija Olić. Trče dosta. Sama pod košem se našla Vladinka Erak i postigla svoj 14. poen. Ove sezone je ona prvi skakač u ženskoj regionalnoj ligi sa 89 skokova na 9 utakmica. Olić za 3, nije ovo prošlo. Ne uspevaju igračice Orlova ništa da postignu iz kontranapada, što im je u jučerašnjoj utakmici bio zaštitni znak. I dalje Partizan ima blagu prednost, fantastična blokada Marine Stojić, ukrala je ovu loptu, Olić, faulirana je. To je drugi timski faul za Orlove. Vučković, Olić. Olić za 2 poena, jako težak šut, dobar prodor Sofije Olić i njeni 13. poen. Partizan je stigao do 41. Faulirana je Dragana Domuzin, imaće 2 slobodna bacanja. Neprecizna prvi put. Drugi put preciznija, na 50% šuta sa linije slobodnih bacanja su igračice Orlova, 3 od 6. Sada su ukrale ovu loptu u Partizanu. Gligić do Ristićeve.
Na kraju opet faulirana Dragana Domuzin. Treći faul Partizana. Što se tiče igračica, jedino tri je napravila Sofija Olić. Ali uspeo Partizan da čuva prednost u ovom momentu od tri poena. Sada greška, izgubila je ovu loptu Vladinka Erak. Olić. Krade njoj loptu Dragana Domuzin. Odlična u odbrani na ovoj utakmici Domuzin. A na drugoj strani uspela je ovo da preteče Jovana Vuković. Jovana Vuković u Partizan je došla iz džampera, iz Zenice. Pre toga je bila na koleđu Longwood. Tamo je dobila američko državljanstvo i sada nastupa kao stranac u Partizanu. Bio ovo promašaj, pokupila je tu loptu Gorana Marjanović. Marjanović. Centar Partizana 2000. godište je Gorana Marjanović. Za dva ne uspeva da pogodi Jovana Vuković. Ima kontranapad Orlovi i do poena dolazi Vladinka Erak. Olić. Partizan ima samo bod prednosti u ovim momentima. Pola koša, odnosno krade loptu kapiten ekipe Orlova Tamara Rajić. I za dva precizna Vladinka Erak. Usled ove serije Orlova, timeout, trener Partizana Slađan Ivić. Nakon ovog kratkog predaha vraćamo se na teren. Znatno zadovoljnija igrom svoje ekipe Dragana Svitlica. S obzirom da njen tim u ovoj trećoj četvrtini vodi 9-6. Najefikasnija u njenom timu definitivno Vladinka Erak, centar ekipe sa 16 poena. U Partizanu Sofija Olić ima 13, a Nevena Vučković 11. Faul u napadu Marina Stojić. To je četvrti timski Partizanov faul. Nešto lošiji start drugog poluvremena za Partizan. Malo je falilo Branki Luković da preseče ovo, ali fintom i odličnim okretom do poena dolazi Vladinka Erak, 18. njen poen. Stojić, napravila je sada faul Marina Ristić, playmaker Orlova. Olić će izvesti loptu.
Stojić. Stojić sama na koš i izlazi ovo iz koša. Ponovo gledamo nešto slično kao na jučerašnjoj utakmici. Partizan uspeva da uradi do kraja sve kako treba, ali neće ta lopta u koš. Branka Luković sada načinjava faul. Dva slobodna bacanja. Izvešće Tamara Rajić. U bonusu je Partizan. Ovo je Tamari treća sezona u Orlovima. Pre Orlova nastupala je upravo za Partizan. Izlazila je i na NBA draft, međutim nije izabrana. Bezuspešno je to bilo. Sedmi poenter lige regionalne je u ovoj sezoni. Na 9 utakmica 125 poena, što je 13,89 izmena u Partizanu. Ulazi u igru Marta Jovanović, a iz igre izašla Gorana. 27 asistencija ima Tamara Rajić i 59 skokova. Također ona nastupa za reprezentaciju Srbije u basketu 3x3. Poentirala je Sofija Olić, fantastičan pogodak, imaće i dodatno slobodno bacanje. Njen 15. poen. Partizan takođe, slobodna bacanja 50% kao i Orlovi. Sada taj procenat Sofija malo podiže. Nastupala je za juniorsku reprezentaciju naše zemlje na Evropskom prvenstvu 2018. godine, a za igračice do 20 godina 2019. Poentirala je sada ponovo Vladinka Erak. To je bio njen 20. poen. Olić. Pokušava Sofija Olić, nije ovo prošlo. Uspela je da izblokira Vladinka Erak. Opet lopta stiže do nje, promašuje sada. Retki momenti na večerašnjoj utakmici da ona ne uspeva da pogodi. Luković, nije ovo bilo dobro. Predvodi napad svoje ekipe Anđela Gligić. Playmaker, rođena 2000. godine, nastupa za juniorsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Za tri uspeva da pogodi Dragana Domuzin. Novi timeout ekipa Partizana. Vidjet ćemo da li su košarkašice Partizana uspele da se konsoliduju nakon ovog timeouta. Znatno su pokvarile svoje procente u prvom delu ove treće četvrtine. Imaju sada napad i izvešće loptu Nevena Vučković. Olić, Stojić, Marta Jovanović. Stojić, Jovanović, Sofija Olić, nekako je Sofija u ovim momentima jedina koja u Partizanu može nešto da pogodi. Sada i ona greši,
Završila je ova lopta u rukama Vladinke Erak. Sama do koša prošetala se Tamara Rajić, krilo Orlova. Olić do Marte Jovanović. Marta Jovanović je kapiten Partizana od kad je Milica Indžić napustila ekipu. Bio ovo faul, imaće dva slobodna bacanja Branka Luković. Njen najveći korak u karijeri je 2016. godina kada potpisuje ugovor sa Valencijom. A nakon toga imala i druge inostrane ugovore, što pozajmice. 2020. se vraća u Partizan, a sa reprezentacijom do 18 godina 2013. je osvojila bronzu na Evropskom prvenstvu u Hrvatskoj. Oba puta precizna sada Branka Luković. Smanjuje ovu prednost Orlova, koja u ovim momentima iznosi 6 poena. Ristić. Ristić protiv Marine Stojić i poentira Marina Ristić. Njen sedmi poen. Ima Partizan prednost u odnosu na Orlove što se tiče rostera. Ne koristi to treneri toliko koliko bi mogao, barem to tako izgleda u ovim momentima. Za tri poena pokušala je Teodora Trebovac. Nije uspela, ima Partizan napad. Stojić. Na 10 utakmica u regionalnoj ligi Marina Stojić zabeležila je 52 poena, međutim juče je znatno nadmašila svoj prosek, 14 poena, 8 asistencija i 3 skoka. Izgubile su sada loptu, nervozni na klupi Partizana. Izmena je odmah usledila, izašla je Marta Jovanović, a u igru je ušla Gorana Marjanović. 9 njenih poena na jučerašnjoj utakmici, a sama pod košem ostala i poentirala Vladinka Erak. 22. poen Vladinke Erak. Sve ono što je juče pogađala Tamara Rajić, sada uspeva Vladinka Erak. Već je nadmašila što se tiče poena. Nije ovo ušlo u koš, imaće dva slobodna bacanja Sofija Olić. Sofija, iako je 2000. godište, ovo je šesta seniorska sezona. Pre Partizana pet je odigrala za Proleter 023. Precizna prvi put. Drugi također opet spušta tu razliku na 6 poena. I ušli smo u poslednji minut treće četvrtine. Pod koš ide, ali ne uspeva da poentira Anđela Gligić. Međutim, faulirana, imaće dva slobodna bacanja. Orlovi su i dalje na 50% šuta sa penala. Promašuje ovo Anđela Gligić. Sada je to 5 od 9, još manji procenat. Tačnije je 4 od 9. A sada 5 od 10, ostaje taj procenat na 50%. Partizan je nešto popravio svoje slobodna bacanja. 9 od 13. Krade ovu loptu Tamara Rajić. I imaju Orlovi šansu da odu i na dvocifrenu razliku ukoliko neko pogodi trojku. Gligić. Blokirala je sada ovaj pokušaj šuta Gorana Marjanović.
7 sekundi je ostalo do kraja ovog napada. Izvodi loptu Ristić. Ristić do Vladinke Erak za 3 poena i pogađa Vladinka Erak. 3 poena vode Orlovi prvi put na večerašnjoj utakmici sa dvocifrenom prednošću. 10 poena, odnosno 60-50. Novi prekršaj. Ponovo će na liniju za slobodna bacanja Branka Luković. Ovo je bio 25. poen Vladinke Erak. Uz to ima i 7 skokova i jednu asistenciju. Precizna je Branka Luković. Njen 9. poen. A nakon ovog slobodnog bacanja upisuje i 10. Bez faula traže sa klupe Partizana da se igra. Ušla je Danijela Kovačević kako bi odbrana bila što bolja. Izašla je Branka Luković. I ovim šutem Tamare Rajić završena je 3. četvrtina. Orlovi imaju prednost od 60-52. I počela je posljednja četvrtina utakmice između Orlova i Partizana ženske košarkaške lige. 60-52 za sada vode Orlovi. Marina Ristić sada sa loptom. Međutim, sprečen je ovaj napad, bit će slobodno bacanje. Ponovo izvodi loptu Marina Ristić. I prekinut je ovaj napad. Lopta za Partizan sada. Danijela Kovačević sa loptom. Dostojić. 13 sekundi za ovaj napad. Uručenje za Sofiju Olić, međutim ponovo Dostojić. Partizan ne sme sebi da priušti još promašaja. Međutim, nisu uspeli da iskoriste ovaj napad. Marina Ristić sada ponovo sa loptom. Iskusno grade sada ovaj napad košarkašice Orlova. Direktno ispod koša poslata je ova lopta, međutim faul.
Lopta će biti za Partizan. Nevena Vučković je oborena. Sa 8 razlike trenutno vode Orlovi. Peti faul koji je načinila Teodora Trebovac na Nevenom Vučković. Trenutno lopta za Partizan kod Danijele Kovačević i nazad na Marini Stojić. Nevena Vučković pokušava da smanji ovu razliku, međutim promašuje i lopta je sada za Orlove. Tamara Rajić poslala je malo predaleko ovu loptu, međutim našla su se, ali Partizan krade ovu loptu. Sofija Olić sada za loptom dodaje do Gordana Marijanović. Još 9 sekundi za ovaj napad, međutim nikako da postignu koš i Orlovi preuzimaju ovu loptu. Nije se dobro formirala odbrana Partizana ovde, međutim promašuje Erak. Dosta agresivnija i napetija igra u ovoj četvrtini. Svega 8 razlike. Stanje je nepromenjeno od početka utakmice bez postignuti koševa, od početka četvrtine tačnije. Sofija Olić sada sa loptom dodaje do Branke Luković i pokušala je Sofija Olić da uzme ovu loptu, međutim ispala joj je. Lopta je za Partizan, Nevena Vučković izvodi ovu loptu. Branka Luković uručuje ponovo Neveni Vučković. Međutim, isteklo je vreme za ovaj napad i bit će lopta za Orlove. Prošlo nešto više od 2,5 minuta, još uvek nikakvi pogodci. Evo, ova lopta je pobegla Orlovima, izašla je iz koša. Da li će se to promeniti u ovom napadu? Partizan sada sa loptom neiskusno gubi ovu loptu. Partizan ponovo, Marina Ristić predvodi ovaj napad za Orlove. 13 sekundi za ovaj napad. Šutirala je Tamara Rajić, međutim nije poslala ovu loptu u koš. Danijela Kovačević sada za loptom do Nevene Vučković. Prekinuti ovaj napad. Faulirana je Nevena Vučković i ona će sada izvesti ovu loptu za Partizan. I dalje nema koša ni na jednoj ni na drugoj strani od početka ove poslednje četvrtine. Lopta za Sofiju Olić. Pogodila je Sofija ovo sada za 3 poena i smanjuje razliku na 5. Još nešto više od 6 minuta do kraja ove četvrtine. Rezultat je 60-55 za Orlove. Sada Anđela Gligić sa ovom loptom. Nisu se razumele košarkašice Orlova i ta lopta je poslata u aut. Time out za Partizan.
vraćamo se igru nakon timeouta. Svega jedan koš postignut od strane Sofije Olić u ovoj četvrtini. Međutim, ona je najbolji šuter Partizana sa 21 poenom postignutom na ovoj utakmici. Lopta je sada za Orlove. Marina Ristić sa loptom, šalje je Tamari Rajić. Međutim, prekinut je taj napad. Sada lopta ponovo kod Orlova. Marina Ristić za Anđelu Gligić. Dobra igra odbrana Partizana u ovoj četvrtini. Nije lako žakašicama Orlova da se izbore sa tim. Međutim, Anđela Gligić je sada na šutu za slobodna bacanja nakon što je bila faulirana strane Nevene Vučković. Pogađa prvo slobodno bacanje, 61-55 sada za Orlove. Pogađa i drugo slobodno bacanje, Anđela Gligić. Lopta je kod Marine Stojić. Odličan pas za Sofiju Olić. Kao da su igranije košarkašice Partizana u ovoj posljednjoj četvrtini. Sofija Olić pokušava za tri, međutim promašuje. Marina Ristić sada predvodi ovaj napad za Orlove. I poslala je ovu loptu Vladin Kjerak, maltene ispod koša, koja je uspela da postigne ovaj šut. 9 poena razlike i dalje vode Orlovi, međutim Nevena Vučković sada sa loptom. Skoro identičan napad su pokušale sada košarkašice Partizana, međutim biće sada lopta za Partizan. Nevena Vučković sa loptom pokušala je da šutira odmah, međutim promašuje. Marina Ristić krade ovu loptu. Sama ispod koša 12-ica, ali nije uspela da pogodi ovo. Međutim, mrtva lopta i biće lopta za Partizan. Sofija Olić sa loptom. Uručenje za Marinu Stojić. Pokušat će Marina Stojić da šutira, međutim promašuje ovu loptu. Još uvek, dakle, 9 razlike vode Orlovi. Nešto više od 4 minuta do kraja ove utakmice. Pokušala je sada Anđela Gligić potpuno sama da se izbori do koša. 12 sekundi je bilo za ovaj napad, međutim promašila je. I nakon faula pokušat će sada da poveća tu razliku slobodnim bacanjima. 2 slobodna bacanja za Anđelu Gligić. Pogađa prvo slobodno bacanje i sada je zvanično 10 razlike za Orlove. Pogađa i drugo slobodno bacanje. Marina Stojić sada za ovom loptom za Partizan. Lopta je sada kod Jovane Vuković. Nazad u Stojić. Izašla je ova lopta
iz koša. Marina Ristić daleko poslala ovu loptu Kanđeli Gligić i sada Dragana Domuzin postiže ovaj koš za Orlove. 68-55. Time out za Partizan. Partizan sada u ovom napadu Nevena Vučković sa loptom. Lopta kod Branke Luković. Poslala je ovu loptu Stojički. Htela je da šutira prvo iz velike udaljenosti, međutim ponovo primakla se košu. Da li će ovo biti mrtva lopta? Da. Lopta za Orlove. Marina Ristić sa ovom loptom. Napad za Orlove. Usporavaju dinamiku igre Orlovi. Međutim, iskusno do koša probija se Marina Ristić i pogađa za dva. 70-55. Branka Luković sada za loptom za Partizan. Poslala je do Nevene Vučković. Nevena Vučković sa velike udaljenosti promašuje lopta. Direktno u ruke Dragani Domuzin. Vraća je do Marine Stojić. Pardon, Ristić. I sada Tamara Rajić šalje ovu loptu Vladinki Erak koja postiže još jedan koš. Procentu koševa najbolja u svom timu Vladinka Erak na ovoj utakmici. Sofija Olić trenutno sa loptom. Trenutno kod Danijele Kovačević, ponovo za Nevenu Vučković. Šalje do Marine Stojić, međutim nije dobro premerila udaljenost, tako da bez koša. Međutim, ponovo lopta za Partizan nakon promašenog koša Orlova. Moraju bolje da se dogovore devojke iz Partizana kako da predvode ovaj napad i ponovo izgubila ovu loptu. Neiskusno te otvorila šanse Anđeli Gligić da bez pomuke da ovaj koš za Orlove 74-55. Skoro 20 poena razlike. Trenutno Sofija Olić pokušala je sama da se probije do protivničkog koša, međutim nije uspela. Lopta kod Orlova. Trenutno Marina Ristić sa loptom. Nešto malo više od minut do kraja ove utakmice. Tamara Rajić je pokušala sada za 3 poena. Sofija Olić najbolja po procentu šuta u svom timu. Međutim, polirana je.
izvešće Danijela Kovačević ovu loptu. Krade ovu loptu ispred Sofije. Olić, Dragana Domuzin. Danijela Kovačević pogađa za Partizan. 74-57. Anđela Gligić sa ovom loptom definitivno u ovoj četvrtini spremnije i bolje vode igru. Košarkašice Orlova i postiže Anđela Gligić još jedan korz za dva poena. 76-57. Nevena Vučković sada sa loptom. Do Branke Luković. Nešto manje od 10 sekundi do kraja ovog meča. I evo sada da kažemo da je Vladinka Erak najbolja u svom timu sa 26 postignutih koševa na ovoj utakmici, dok je za Partizan Sofija Olić tu sa 21 poenom postignutim u ovom meču. Marto Jovanović na šutu za slobodna bacanja promašuje ovo slobodno bacanje Marta. Rezultat ostaje nepromenjen. Promašuje drugo slobodno bacanje Marta Jovanović. Nešto manje od 5 sekundi za ovaj napad. Lopta kod Nevene Vučković. Ona je druga po procentu šuta za svoj tim sa 11 postignutih poena. I kraj ove utakmice 76-57 za Orlove. Da, po sadašnjem rasporedu, narednu utakmicu u regionalnoj ligi Orlovi će igrati na svom terenu protiv košarkaškog kluba Beroja i Stare Zagore, a za Partizan još uvek nema podataka. Ostanite da pratite žensku košarkašku ligu.